Strahinja Ičelić, star 28 godina. Likvidiran je 24. avgusta 2016. godine u svom stanu u Čačku. Dok se Strahinja vraća kući taksijem, čuo se sa majkom i rekao joj da ga neko prati. Napadači su sačekali da mladić uđe u stan i kada se pojavio na terasi stana u prizemlju, pucali su u Strahinju. On je uspio da uđe u stan i sedne na krevet. Pošto su vrata automatski bila zaključena, majka nije mogla odmah da uđe u stan, pa je to učinio jedan njegov drug, ali preko terase. Zatekao je Ičelića na krevetu, kako krvari. Na licu mesta pronađene su tri čaure. Strahinja je odmah nakon ranjavanja prevezen u čačansku bolnicu, u kojoj je ubrzo preminuo. Strahinja je mjesec dana pre ubistva izašao sa izdržavanje zatvorske kazne. On je u jednom čačanskom kafiću mačetom povredio ruku 17-godišnjaka. Policija je posle par meseci uhapsila osumnjičene za ubistvo Strahinje. Uhapšeni su Vladimir, Tripković Nenad, Kalajčić i Saša Ljuboja. Novembra meseca 2016. godine trojica osumnjičenih zaključila su sa višim javnim tužilaštvom sporazum o priznavanju krivice, nakon čega je Vladimir Tripković osuđen na 7,5 godina zatvora, a njegovi saučesnici Nenad Kalajčić na 9 mjeseci i Saša Ljuboja na 6 mjeseci zatvorske kazne. Strahinji su duže vrijeme upućivanje pretnje, praćenje, posmatran, sve to ukazuje da ubistvo bilo planirano. Čak su mu u više navrata tražili 20.000 evra, kako on ne bi bio njihova meta. U početku je tužilaštvo delo okarakterisalo kao teško ubistvo, za što je zaprećena kazna od 10 do 40 godina zatvora. Međutim, odjednom je zaključen sporazum sa osumnjičenima. Motiv surove likvidacije nije otkriven. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hate like a hobby.